Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova za 22. jun 2019. Odlaganje sastanka u Parizu nije poraz Nemačke i Francuske, već teška situacija za sve, jer Albanci znaju da Srbija sada živi svoje najbolje vreme i želi još više da napreduje, za što je potrebna politička stabilnost i oni to žele da iskoriste. Izjavio je danas predsednik Aleksandar Vučić. Naš odgovor je da. Nama se žuri, jer ubrzano napredujemo, ali to ne znači da možete da ponižavate Srbiju i da nipodaštavate njene nacionalne interese, poručio je predsednik iz Minska. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je istakao danas da bi bilo najbolje da Crna Gora i Srbija spuste takođe tenzije i dodao da će mišljenje o stavu Venecijanske komisije o crnogorskom zakonu o slobodi veroispovesti izneti kada on bude objavljen. Vlada Srbije saopštila je da se Srbija od danas zvanično više ne nalazi na listi grupe za finansijske akcije sa strateškim nedostacima u oblasti borbe protiv pranja novca i finansiranja terorizma na takozvanoj sivoj listi. Kako se navodi u saopštenju, na zasedanju održanom u Orlandu u Sjedinjenim američkim državama, radna grupa za finansijske akcije je pozdravila značajan napredak Srbije na unapređenju sistema sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma i ukazala da je Srbija ojačala mehanizme u tom domenu, kao i da je uložila velike napore u sprovođenju akcionog plana u cilju da ispravi nedostatke u tehničkom i strateškom smislu. Državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić saopštila je da je usvajanjem predloga nacrta zakona o trgovini na jučerašnjoj sednici Vlade Srbije zajedno sa prošlonedeljnim usvajanjem predloga izmena i dopuna zakona o elektronskoj trgovini učinjen značajan korak ka razvoju elektronske trgovine u Republici Srbiji. Nova regulativa u oblasti elektronskog trgovanja robom i uslugama doprineće približavanju našeg tržišta evropskim i svetskim standardima, a time i bržem razvoju naše digitalne ekonomije i društva, izjavila je Matić. Fond za nauku Srbije pokrenuo je povodom 100 dana rada prvi program za finansiranje istraživačkih projekata mladih naučnika u vrednosti od 6 miliona evra. Kako se navodi u saopštenju fonda, cilj programa za izvrsne projekte mladih istraživača Promis jeste da pruži podršku idejama iz svih oblasti nauke i uključivanje mladih naučnika u naučno-istraživački rad. Zbog radova na elektromreži, elektrodistribucija najavljuje isključenje struje za 24. jun u Staroj Pazovi. U periodu od 9 do 13 časova bez napajanja će biti sledeće ulice: Masarikova, Fruškogorska, Jana Kolara, Braće Barnak, Zmaje Jovina, drugi deo i Kralja Petra I do Novosadske ulice. Istog dana, dakle u ponedeljak, u Novoj Pazovi u periodu od 8 do 15 časova bez struje će biti ulica Karađorđeva od ulice Kralja Petra I do Hilandara. Kapiten fudbalske reprezentacije Srbije Aleksandar Kolarov, rodom iz Vojke, sve je bliži transferu iz Rome u Fenerbahče, prenose turski mediji. Kako navodi fanatik, Kolarov je postigao dogovor na 2 godine sa opcijom da ugovor bude produžen na još jednu uz platu od 2,8 miliona evra po sezoni. Kolarov sa Rimljanima ima saradnju do leta 2020. godine, ali nije u ozbiljnim planovima novog trenera Paula Fonseke i bit će mu dozvoljeno da ode, ali se dva kluba još dogovaraju o obeštećenju. Iskusni 33-godišnji levi bek želi u Istanbul i novi izazov nakon 2 sezone u Romi. Ranije je igrao za Manchester City, Lazio, OFK Beograd i Čukarički. Na području Bačke danas je na snazi narandžasti meteo alarma, dok će sutra u toj oblasti, ali i u Banatu, na snazi biti crveni meteo alarm, navodi se na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. U ostatku Srbije danas će na snazi biti žuti meteo alarm, a sutra će na području Srema, Beograda, zapadne Srbije, Šumadije, Pomoravlja i istočne Srbije na snazi biti narandžasti meteo alarm, dok će u jugoistočnoj i jugozapadnoj Srbiji, kao i na prostoru
prostoru Kosova i Metohije biti žuti meteo alarm. U ponedeljak 24. juna vremenske prilike će se poboljšati, pa će na području cele Srbije, osim u Pomoravlju, istočnoj i jugoistočnoj Srbiji, na snazi biti žuti meteo alarm. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji i doviđenja.